Šampioni turnira KDS Company su prvu nagradu u iznosu od 20.000 dinara vratili u kutiju za dobrovoljne priloge, jer se u proteklih desetak dana u Staroj Pazovi nije igrao običan turnir. U organizaciji udruženja Zagrli srcem Nikola Volinović i drugih omladinaca održan je memorijalni turnir u čast Nikole Volinovića, momka koji je pre dve godine preminuo od karcinoma. Ove godine zaista je sjajno, 32 ekipe prijavljeno, nažalost imali smo 31, na kraju se jedna nije našla u žrebu, ali sjajan odziv ekipa, sjajan odziv publike. Utakmice su se igrale mahom u večernjim satima pred skoro punim tribinama, a tokom turnira sakupljeno je između 200 i 250 hiljada dinara namenjenih organizaciji Zagrli srcem Nikola Volinović, koja pomaže porodice u kojima su deca obolela od raka. Atmosfera je fantastična, odziv posetilaca također fantastičan. Mislim da su momci organizovali ovo na zavidnom nivou, tako da ja kao majka Nikole mogu samo da budem ponosna i prezadovoljna. Pored šampiona ekipe KDS Company, medalje za drugo mesto su dobili momci iz ekipe Mobin, a za treće Krnjajić nameštaj. U publici su bili gotovo isključivo mladi ljudi. Iako Stara Pazova nije označena kao sredina u kojoj bukti pandemija virusa korona, trebalo je da nose maske i drže ostojanje. Ako ne zbog njih, a ono zbog starijih koji ih čekaju kod kuće.